Pratite dnevnik televizije 3M 1. juna. Banka Intesa počela da odobrava kredite sa subvencionisanom kamatnom stopom namenjene sektoru agrara koji se realizuje u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede i zaštite životne sredine u Vladi Republike Srbije u okviru programa subvencionisanog kreditiranja poljoprivredne proizvodnje u ovoj godini. Ostajemo i dalje u oblasti poljoprivrede. Novi zakon o finansiranju i obezbeđivanju finansija agrarne proizvodnje, popularno nazvan Zakon o prežetvenom finansiranju, stupio je danas na snagu. Zakon je promovisan na 82. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, usvojen je pre 5 meseci na inicijativu Ministarstva poljoprivrede. Želelo se da kroz ovaj zakon pruži prilika poljoprivrednicima da na najjednostavniji i povoljan način dođu do kreditnih sredstava koja će uložiti u svoju poljoprivrednu proizvodnju. Posebno se naglašava da po slovu novog zakona zalog za kredite neće više biti nekretnine kao što je to bio slučaj u ranijim periodima, već ostavljena je mogućnost da zalog bude budući poljoprivredni proizvod. Kod nas je inače hroničan nedostatak sredstava koja se ulažu u poljoprivrednu proizvodnju i jedan od načina pomoći poljoprivrednicima je baš ovaj zakon. Od usvajanja zakona pa do danas u ministarstvu su radili na pripremi pratećih dokumenata, pre svega pravilnika za implementaciju novog zakona i na uspostavljanju registra ugovora o finansiranju poljoprivredne proizvodnje. Od danas, 1. juna, kreće se u široku akciju promocije zakona i edukacije svih zainteresovanih. Inače, veliku tehničku pomoć i podršku pripremi zakona o finansiranju i obezbeđivanju finansiranja poljoprivredne proizvodnje, kao i u uspostavljanju sistema predžetvenog finansiranja, ministarstvo je imalo od Evropske banke za obnovu i razvoj i organizacije za hranu i poljoprivredu. Očekuje se da zakon bude u korist poljoprivrednika i da im dodatno pomogne da na lakši način dođu do željenih sredstava, kaže se u saopštenju za javnost koje je iz ministarstva prosleđeno medijima. Nastavljamo dnevnik. Od danas niže cene prirodnog gasa za javno snabdevanje. A radovi na rekonstrukciji ulice Slavoljuba Milivojevića nakratko su danas obustavljeni zbog ispitivanja tla, saznajemo od rukovodstva PZP Valjevo koji izvodi ove poslove. Podsjetimo, sredstva za temeljne radove na deonici prema Trliću do Sovljačkog mosta obezbeđena su iz fondova Vlade Srbije i rudarskog basena Kolubara za ulaganje u infrastrukturne objekte. Prva tranša je 30 miliona dinara i namenjena je za ove radove i radove u naselju Sandića imanje u ulici 8. Crnogorske Majskog uranka i za dva projekta vezana za vodovod. Već od jula iz istih izvora biće obezbeđeno 70 miliona dinara, a radit će se u selima koja gravitiraju prema kopu Zapadno polje, rekao je prošle nedelje za program televizije 3M predsjednik opštine Ub Darko Glišić. Dinar danas 5 para jači prema evru, pa srednji zvanični kurs iznosi 120,61 dinar, saopštava Narodna banka Srbije. Ub prvi u Srbiji otvorio sezonu kupanja na gradskom bazenu. Voda prohladna, ali osvežava, poručuju malobrojni i hrabri kupači. Direktor ustanove za kulturu i sport Radovan Puletić se kratko obratio ovdašnjim medijima. Pa da ga čujemo. Mi smo rekli da će bazen biti otvoren 1. juna i to jeste naša obaveza, ali smo imali motiv više da to bude 1. juna, onako kako smo rekli, zbog toga što je prethodnih godina bilo problema koji su bili objektivne prirode, ali su ipak značili da bazen biva otvoren nešto kasnije. Mi smo ove godine uradili, što bi se reklo, sa preticanjem sve ono što smo dozvolili kao mogućnost da bude problem. Sve smo to rešili u uslovima, kažem, koji su bili, onako što se finansijskog dela tiče, prilično restriktivni, zato što na bazenima puno toga da se uradi. 36 godina ovaj objekat funkcioniše bez ozbiljnijih ulaganja. Kažem, imalo je ovdje još dosta toga da se obavi kroz investicije, međutim, s obzirom na poplavu od prošle godine i poremećaj prioriteta u onome što opština finansira, mi smo ove godine, dakle, uradili samo onu kozmetičku pripremu, ako je opet bila suštinska da bi bazen
funkcionisao, pripremili sve i evo 1. juna je bazen otvoren. Što se tiče onoga što je bitno za ljude koji će dolaziti, dnevne karte su 150 dinara, to je nivo koji držimo već 5 godina. Ove godine imamo i sezonske karte, naravno 3000 dinara je sezonska karta za studente i za đake, 3500 za odrasle. Radimo to već sa sindikatima, dolaze ljudi pojedinačno, tako da očekujemo da ova sezona koja se najavljuje kao tropsko leto, mislim da ćemo imati dosta uspeha i što se tiče onoga što su sopstveni prihodi ustanove za kulturu i sport. Ja ću podsjetiti da prošle godine kada smo imali jako lošu sezonu, imali smo negdje između 3,5 i 4 miliona prihoda, a kada je sezona dobra, onda to bude i preko 7 miliona. Mi se finansiramo sa budžeta jednim delom, drugim delom sa sopstvenih prihoda, a sopstveni prihodi se najžešće ovako formiraju kroz funkcionisanje bazena. Voda je malo hladna, s obzirom da je to pijaća voda iz gradskog vodovoda, ali mi smo tu pozvali i direktorku doma zdravlja da pripravna bude ako se pojave neke prehlade. Mi imamo informaciju, mislim što je podatak od meteorologa, da ćemo ove godine imati 40 dana blizu 35, 6, 7 stepena Celzijusa, tako da mi ćemo imati sigurno jedno dobro leto. I ono što umalo da zaboravim da kažem, a što sam posebno ponosan, ovo je prvi bazen u Srbiji da je otvoren, a koji nije banjski i gde nema termalne vode. Vreme sunčano i toplo, jutarnja temperatura 8, najviša dnevna čak 30 stepeni Celzijusa. I sutra sunčan i pravi letnji dan. Pratili ste dnevnik televizije 3M 1. juna. Danas je duhovski ponedeljak ili drugi dan duhova koji se slavi 3 dana kao i Božić i Vaskrs. Bilo ovo, poštovani gledalci, sve što smo vam pripremili u dnevniku televizije 3M 1. juna. Sa vama su i danas bili Milutin Rafajlović i Milica Marković. U zdravlju se gledali.